I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak koji glasi: u četvoruglu ABCD unutrašnji ugao B je 2 puta veći od ugla alfa, a ugao gama je za 18 stepeni manje od ugla alfa, a ugao delta je 2 puta manje od ugla alfa. Koliko stepeni ima svaki od unutrašnjih uglova ovog četvorugla? Dakle, nacrtat ćemo sad jedan četvorugao koji sad baš i ne mora nešto da prati otprilike to da budu isti uglovi na našoj slici kao što su u zadatku, nego ćemo raditi jednu ovako običnu skicu. Dakle, dat nam je neki ugao alfa u zadatku, onda imamo ugao beta, gama i delta. E sad, ugao alfa nam je po tekstu zadatka alfa, a ugao beta je takav da je 2 puta veći od ugla alfa. Znači, ako je 2 puta veći od alfa, pišemo da je beta jednako 2 alfa. Zatim imamo da je ugao gama za 18 stepeni manji od ugla alfa. Znači, da bismo dobili ugao koji je za 18 stepeni manji od alfa, mi ćemo jednostavno od ugla alfa da oduzmemo 18 stepeni. I na kraju imamo ugao delta koji je 2 puta manji od ugla alfa. Znači, uzmemo taj ugao alfa i podelimo sa 2 ili napišemo ovako kao razlomak alfa kroz 2. Ajmo sada da rešimo ovaj zadatak. Mi znamo da je zbir uglova u četvorouglu jednak 360 stepeni, dakle alfa plus beta plus gama plus delta je 360 stepeni. I sad ćemo da zamenjujemo te uglove, dakle alfa nam je ugao alfa, beta nam je 2 alfa, dakle umjesto beta ćemo pisati 2 alfa, plus umjesto gama ćemo pisati alfa minus 18 stepeni i umjesto delta ćemo pisati alfa pola da je jednako 360 stepeni. Sad možemo ovo da nastavimo polako da sređujemo, ali meni glavna stvar koja ovdje smeta je da se ovdje pojavio razlomak. Pa pre nego što bilo šta uradim, ja želim ovdje da se oslobodim razlomka i to mogu da uradim tako što ću celu jednačinu da pomnožim sa 2. Što znači da ćemo ovdje imati alfu pomnoženu sa 2, bit će 2 alfa plus 2 alfa kada se pomnoži sa 2, bit će 4 alfa, ili možemo ajde posebno da pišemo, znači bit će 2 puta 2 alfa, plus ovo alfa isto množimo sa 2, bit će 2 alfa, ovo minus 18 također množimo sa 2, i alfa pola množimo sa 2, da je jednako 2 puta 360 stepeni. Odnosno sad imamo 2 alfa, plus 2 puta 2 alfa je 4 alfa, plus 2 alfa minus 2 puta 18 je 36 stepeni, plus ovdje dvojku i dvojku skratimo, ostane ovdje 1, ovdje 1, imamo 1 puta alfa kroz 1, to je jednostavno samo alfa, i to je jednako 2 puta 360 stepeni je 720 stepeni. Sad malo sredimo ovaj rezultat koji smo dobili. Dakle, imamo ovdje 2 alfa plus 4 alfa, to je 6 alfa, plus 2 alfa, to je 8 alfa i plus 1 alfa, to je ukupno 9 alfa. Dakle, imamo 9 alfa, minus 36 nam je ostalo, da je jednako 720. Sad ako malo bolje razmislimo, 9 ka 36 i 720 su brojevi koji su deljivi sa 9, jer je zbir cifara u svim ovim brojevima deljiv sa 9. 9 alfa kad podelimo sa 9 ostaće samo alfa, minus 36 kad podelimo sa 9 ostaće 4 i 720 kada podelimo sa 9 dobit ćemo 80. Dakle, dobijemo da je alfa minus 4 jednako 80 stepeni, odnosno alfa će biti jednako 80 stepeni plus 4 stepena, alfa će biti jednako 84 stepeni. I ajmo sad ovdje da vratimo, dakle, alfa smo dobili da je 84 stepena, beta je 2 puta alfa, odnosno 2 puta 84 stepena, to je kad pomnožimo 168 stepeni, gama je alfa minus 18, odnosno 84 stepena minus 18, to možemo možda sa potpisivanjem, znači 84 minus 18,
4 minus 8 ne može, pa pozajemljamo 14 minus 8 je 6, ovde više nije 8 zato što smo pozajemljivali, nego je 7, 7 minus 1 to je 6, dakle dobili smo da 84 minus 18 66 stepeni i na kraju nam je ostalo da je delta jednako alfa pola, odnosno to je jednako 84 stepena sa 2. Kada 84 podelimo sa 2, 8 podeljeno sa 2 je 4, 4 podeljeno sa 2 je 2, dobijemo da je to 42 stepena. I sad ako želimo da proverimo, taj rezultat samo ubacimo ovde, znači u ovu jednačinu alfa plus beta plus gamma plus delta je 360 stepeni. Znači, može, ako bi provera bila, neću je raditi do kraja, dakle, umjesto alfa pišemo 84, beta nam je 168, gamma je 66 i delta je 42 stepena i to treba da nam bude 360 stepeni. Trebalo bi se dobije da ovde sa leve strane ovo kad saberemo 360 i da je i sa desne 360 i to je provera našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da ga šerujete i da se pretplatite na naš kanal, uskoro se vidimo u novom videu, pozdrav i sve najbolje!